Učenici muzičke škole Savo Balaban priredili su novogodišnji koncert za koji se tražila karta više. U programu je učestvovalo oko 150 osnovaca i srednjoškolaca, a repertoar je bio raznovrstan. Drugi razred srednje muzičke škole, sviram klavir, u klasi profesorice Nikoline Rajlić. Večeras ću se predstaviti sa kompozicijom Pirati sa Kariba. Ovo je prije svega velika čast i uživanje i lijepa prilika da pokažemo šta smo radili i da pokažemo u stvari šta znamo. Ovo je za mene, kako da kažem, velika čast što sam došla u ovo sa orkestrom, jer ovo je meni prvi put da sam ja nastupao i kako pozorištu i stvarno mi je drago i velike su emocije. U ovoj školi ne žele truda da uvježbaju repertoar i obraduju svoje sugrađane odličnim koncertom. Učenici su izvodili kako strane, tako i domaće autore. Ovo možemo večeras nazvati novogodišnjim, polugodišnjim koncertom muzičke škole, zato jer je na kraju kalendarske godine, a predstavit će vam se učenici osnovne i srednje muzičke škole. Znači, tu će biti solista, bit će kamerni ansambli, bit će hor osnovne škole, bit će hor pripremnog razreda koji uvijek izmami na kraju veliki aplauz i simpatije publike. Novogodišnjem koncertu prisustvovao je gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor, koji je najavio da će u gradskom budžetu za narednu godinu biti izdvojeno dodatnih 50.000 maraka za potrebe nabavke instrumenata u muzičkoj školi Savo Balaban. Zaista smo presrećni. Iz tog razloga odlučili smo se da i ove godine u budžetu obezbedimo dodatnih 50.000 maraka za narednu godinu, isto u svrhu nabavke određenih instrumenata. Ukoliko želimo da naša djeca imaju odlične rezultate, moramo im obezbediti adekvatne uslove. Samim tim, ovaj iznos koji smo opredijelili se da se nađe u budžetu za upravo ovu školu za nabavku instrumenta, mislim da je sigurno pun pogodak. Muzička škola Savo Balaban ima 6 odsjeka i 385 učenika.